Današnje naše okupljanje predstavlja početak kontinuirane aktivnosti da se karakterizacija 9. januara i ono što se desilo 1992. godine sa dnevno-političke ravni i dnevno-političkog naduravanja prebaci na teren istine, argumenata i pokazivanja i svjetskoj i domaćoj javnosti šta je u stvari urađeno 9. januara 1992. godine na takozvanoj skupštini, Karadžićevoj skupštini srpskog naroda. Na okupljanju na kojem je obznanjen javno kroz deklaraciju o formiranju takozvane srpske Bosne i Hercegovine, plan genocida, etničkog čišćenja, u samoj deklaraciji se navodi 70 opština predratne Bosne i Hercegovine, Republike Bosne i Hercegovine, u kojoj najveći broj opština ima kao manjinsko srpsko stanovništvo. Na tom skupu proklamovani su svi oni ciljevi velikosrpske agresije na Bosnu i Hercegovinu i svi oni ciljevi koji su išli u pravcu uništenja bošnjačkog naroda. 25 godina poslije toga, danas smo svjedoci da sljedbenici istih politika, najveći ratni zločinaca poslije Hitlera na tlu Evrope po presudama Haškog tribunala u Banja Luci i kontinuirano nastavljaju politiku genocida nad Bošnjacima na teritoriji manjeg BH entiteta, u kojem je do sad otkriveno preko 1000 masovnih grobnica, kroz zabranu i negiranje bošnjačkog identiteta, kulture, historije, jezika i kroz negiranje države Bosne i Hercegovine. To rade uz podršku režima iz Beograda na isti način, identično kao i uoči agresije na državu Bosnu i Hercegovinu 92. i 95. Čak i protagonisti su u mnogome isti. Milošević više nije među živima, ali Dačić u okviru režima u Beogradu maksimalno se trudi da tu politiku nastavi, promoviše, a Šešelj i radikali, sada podijeljeni u nekoliko stranaka, vojvoda Nikolić, Tomislav, danas u funkciji predsjednika Srbije, Vojislav Šešelj i Aleksandar Vučić također podržavaju projekat genocida koji još uvijek u ideji i u praksi prisutan u Bosni i Hercegovini. Naše okupljanje je nazvano i danom patriotizma. U sve ono što će danas biti rečeno na ovom skupu, važno je da imamo u vidu jedno. Jedino jedinstvo svih patriotskih snaga nas može okupiti, a onemogućiti velikosrpske agresore da urade ono što su činili 92. i 95. u pokušaju da unište Bosnu i Hercegovinu. Mi smo svjedoci ponovo i sinhronizovanog ataka na državu Bosnu i Hercegovinu kroz djelovanje ovoga puta umjesto Mate Bobana, Dragana Čovića i njegove oligarhije, odnosno umjesto Radovana Karadžića, Milorada Dodika i njegove oligarhije. Svjesni te činjenice, ja se zahvaljujem svima koji su danas po vrlo ekstremno velikoj hladnoći došli ovdje da zajednički se prisjetimo i održimo kulturu sjećanja i prenosimo ono što se zaista desilo 9. januara sa odlučnošću da više nikad ne dozvolimo da se ponovi one razmjere i ona nezaštićenost bošnjačkog naroda koja je karakterizirala 92. i 95.
i da ne dozvolimo zlotvorima da ponove zločin nad našim majkama, sestrama, djecom. Dužni smo zbog budućih pokoljenja očuvati našu Bosnu i Hercegovinu. Ona je jedini garant opstanka bošnjačkog naroda. Ona je jedini garant mira i stabilnosti u ovom dijelu svijeta. Hvala vam, a pozivam uvaženog Muderiza Halilovića u zahvalnost što je prihvatio da učestvuje u ovom našem današnjem skupu, da u izlaganju kao komandant, jedan od komandanata proslavljene jedinice u odbrani države Bosne i Hercegovine, se obrati.